E, konačno da predstavi Macu Ilića. Malo je duže čekao, Aco ne zameri, sve su ovo vesti koje dolazi čas u čas. Aleksandar Aca Ilić dolazi iz Eneke. Trenutno je aktualan deveti ciklus, pokreni se za posao. Ulog nije mali, moguće dobiti 10.000 evra po projektu. Ono što znam, svi ste angažovani na prezentaciji projekta širom Srbije, pa koliko sam čuo, danas ste u vršcu, je li tako? Najpred dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala puno na pozove. Jako mi je drago što mogu da predstavim našim sugrađanima konkurs koji je u toku. Dakle, trenutno smo u fazi prezentacije. Danas je kolega u Užicu, juče bio u vršcu. Imali smo pre toga u ponednjeg smo imali prezentaciju ovdje u Nišu, u deli prostoru. Također smo imali i u Kruševcu, tako da je jako intenzivna promotivna kampanja kako bismo upoznali sve naše građane Republike, kako bi znali za ovaj konkurs i za mogućnost koju pruža program Pokrenice posao. Dakle, u pitanju je konkurs koji sprovodi, odnosno program koji sprovodi organizacije Neka uz finansku podršku kompanije Philip Morris, kojim se dodeljuje do 10.000 dolara za pokretanje ili unapređenje malog biznisa. To zavisi od pojedinca. Dakle, ovo je, ako da se razumemo, šans za neke mlade ljude koji imaju ideju, koji su spremili takozvani projekat. Tako je. Dakle, ja bih mogao to, mogao to, planiram to, ali fali mi tih 5-6 hiljada, 7-8 hiljada evra ili, ili dolara da zaokružim priču dakle, šansa da se konkuriš, je li tako? Tako je, tako je. Dakle, potrebno je samo da se popuni biznis plan koji se može pronaći na našem sajtu Pokreni se za posao. Uh, pravo da konkurišu imaju sva lica bez obzira da li su registrovala svoj biznis ili su još uvijek na fa u fazi ideje. Dakle, imaju samo neku ideju koju treba da pretoče u taj biznis plan koji dakle mogu naći na našem sajtu i da konkurišu do 15. marta. Do tada je rok za konkurisanje, nakon toga sledi faza selekcije i odlučivanje. Očekujemo da ćemo negde u junu mesecu imati konačne rezultate najkasnije početkom jula meseca, što opet sve zavisi od broja pristiglih prijeva, jer sada još uvijek je rano da možemo da uh, znamo koliko će prijeva biti, ali ako uzmemo iskustvo od prethodnih godina, dešavalo se da do nama stigne 2 do 3.000 hiljade prijeva. Evo, otvorit ćemo telefon za neko pitanje 4150703, jedno pitanje koje je stiglo upravo sada od Milana. Da li ja koji sam prošle godine konkurisao mogu i sada da konkurišem? Tako je. sa projektom, malo izmenjenim, doteranim, opeglanim. Tako je, dešavalo se da klijenti koji nisu bili podržani prošle ili preprošle godine budu podržani tekuće godine. Tako da ne isključuje ukoliko niste dobili ih donaciju prošle ili preprošle godine da ne konkurišete sada. Dakle, dešavalo se da imali smo klijente upravo iz Niša koji su uh, 2012. godine konkurisali i nisu dobili sredstva, ali već 2013. jesu. Tako da, ako ima nekih potreba, mogu da pozovu i broj telefona 018-528-228. Stojimo im na 528 raspolaganju. 528-228. ja ću zapišem. Tako je. Dakle, stojimo na raspolaganju da im pomognem 228. Dobro. Dakle, mogu i na našem sajtu da pronađu informacije o kontakt telefonu, ali mi im stojimo na raspolaganju da im pomognemo da njihov biznis plan što bolje predstave u tom biznis planu, jer opet ocenimo samo na osnovu njihove pisane reči, tako da je potrebno da bude što detaljnije opisano. E, dobro. Izgleda da papirolog je papirologija najveći kamen spoticanja, kako na koji način ideju pretočiti. E sad, neko nije stigo da dođe na prezentaciju u deli prostoru gde ste govorili o tome, pa čuje sada, gleda nas i kaže ma probaću ja to. Jedan od koraka jeste da pozova ovaj telefon, da vas kontaktira na, na sajtu, e neka pokreni se za posao, pretraživač ma koji dobijete, stupi u kontakt sa vama i... Šta biste vi rekli kad bi recimo ja došao i rekao, daj moji prijatelji, ja imam jednu ideju, čini mi se da nije loša, želim da se konsultujem sa vama, ali kad bi mi došlo polovina ili barem deo tih para, mislim da bi uspeo. I, e, mogu li ja da se va, nađem sa vama da mi meni kažete kako, na koji način da to uradim? Šta vi kažete na to? Upravo tako, mi stojimo na raspolaganju svim našim sugrađanima da im pomognemo da što Miko bolje... Niko samo izvoli dođi. Upravo tako, znači prijezdi na 6 kroz 2 svakog radnog dana od 8 do 16 sati. Tu smo na raspolaganju i dolaze klijenti baš često. Evo, a, u petak smo u Beogradu, imamo našu kancelariju u Beogradu, tako da imamo već zakazane termine sa a, našim potencijalnim klijentima iz Beograda koji će doći na konsultacije. Ali ono što mi prvo pitamo naše klijente, da li znate koje je vaše tržište, koju potrebu vaši klijenti vi zadovoljavate tim vašim proizvodom ili vašom uslugom? Jer to je ono što je jako bitno da mi ono što želimo da proizvodimo, imamo kome da prodamo, odnosno da postoji osoba koja želi da plati za taj proizvod ili za tu uslugu. To je ono što je jako bitno kada se piše biznis plan, da to imamo u našoj glavi, da posmetramo iz ugla potencijalnog kupca. Također je jako bitno da informišemo naše prijatelje, da konsultujemo i njih i da oni daju nama povratnu informaciju da li je naš biznis koji mi želimo da pokrenemo po njihovom mišljenju dobar. Često ono što je naročito karakteristično za Ljug Srbije jeste da je porodica skeptična kada neko pokreće biznis, odnosno su prijatelji skeptični. Gde se mu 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 muvaš sa tim šta ako ti propadne? Vidite, niko ne daje pare na lepe oči. Šta ako propadne biznis? Ko će da vraća te pare? Pa da li si sposoban? Kome ćeš da prodaš? Čini se da, da je to deo našeg mentaliteta vrlo često. Ja to vrlo često govorim iz svog iskustva kad sam za mnogo manje stvari imao neke ideje. Uz najbolju namoru dobio sva ta pitanja to se dešava jako. To je, češko. nažalost, ja ne znam zašto te, kad ti mladi ljudi ovaj, krenu neku priču, pa daj mu volju, kaž, pa stani sinko, kažem, vrlo dobro poznen taj mentalitet naš, stani sinko, ajmo da vidimo, jesi siguran, kako ćemo mi to da radimo, da li bi moglo, kog ti znaš, ko bi mogo da bude spona, ko bi mogo da bude veza, ko bi mogo da te poduči, jesi vidio s ovim, on radi sličan posao, Tako je, tako je. Dakle, potrebno... Ne, odmah ga da... ubiješ na mesto. Ej, se vataš za te stvari? Baš ćeš ti da uspeš. Samo su čekali na tebe je užas. Naočito ko su mladi ljudi u pitanju potrebno im dati samopoznanje. Osnovno, verovatno imaju samopoznanje ljudi kada su mlađi, imaju samopoznanje više nego što imaju ljudi nakon 50 ili 60 godina. Tako da je potrebno mladim ljudima dati dodatnu snagu da pokrenu njihov posao. Imamo, možemo da kažemo da imamo dosta klijenata koji su sa 19 godina pokrenuli posao. Imamo upravo nišliku jednu koja je sa napunjenih 18 godina otvorila kozmetički salon još davne 2010. godine, ja, ja mislim. Da I dalje radi. I dalje Iako je proširila posao, poslila dodatne radnike, ali ona je sa 18 ili 19 godina smogla snage da pokrene posao, uzme stvari u svoje ruke i ona i dalje radi. Evo, dakle, odmah sledeće pitanje koje nam stiže od Milice. Da, da li su i koji uslovi neophodni za dobijanje novčanih sredstava? Osnovni uslov jeste da je osoba koja konkuriše državljanje Republike Srbije, dakle ovo je program koji pomaže upravo državljene naše zemlje. A drugi uslov je da se konkuriše, odnosno se pošelje biznis plan do 15. marta. Biznis plan u obrasu koji se nalazi na našem sajtu pokrenu. Upa, nemamo mnogo vremena, dve nedelje. Tako. Dve nedelje je dovoljno za, za popunjavanje, zato i stojimo njima na raspolaganju da, popune, da im pomognemo da popune što bolje taj prijemni obrazac i potrebno da njihova ideja bude predstavljena u što bolje mogućem izdanju. Dakle, da daju sve neophodne informacije i naš savjet je da, da se biznis plan popuni elektronski na računaru i da se pošalju upravo elektronski. Dobro, pričamo o kozmetičkom salonu, ali recimo, recimo, ja postavljam jedno pitanje i, i, i kažem sljedeće... Um, imam neku dedovinu, imam neku dedovinu ili očevinu sa jedno na 40, 30 tari. I moj plan je na jednom vodnom zemljištu, vodnom zemljištu da zasadim plantažu kupina a baš kupine, one su dobro išle sa cenom. Potreban mi je novac za dobar rasad i materijal, za neku čačanku bestranu. Potreban mi je novac da izbušim jel da, neku rupu, dođem do vode, procenjuje se da je na 5-6-7 metara voda. Potrebno mi je novac da kupim neki motokultivator da bi mogo jel da to da obrađujem. Potreban mi je novac da kupim neke stubove. Evo, dostavljam ovaj, to zemljište, tu očevinu, ustupa meni otac na, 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 na korišćenje, na, na ograničeno vreme. Ja ću da, ako treba, budem i član selskog gazdinstva, ono, da budem, kako se to kaže, nosa s poljoprivrednog gazdinstva, da li vi želite meni da pomognete? A tržište ću da kažem, evo, poslednjih godina cena varira, ali se to prodaje, postoje odkupljivači. Ovako, možemo da... A, primer poljoprivrede, to sam Poljoprivreda, da kažem. da. Kad govorimo o poljoprivredi, ono što mi možemo da finansiramo jeste pre svega oprema. Na primjer, ako je to... Govorimo, na primjer, o uzgoju kupina. Uh, tu možemo da finansiramo kupovinu motora za navodnjavanje, sistem za navodnjavanje, Bravo. mreže za zasenu, plasteni, kako planirano na taj način da, to i to da radi. Odlično. Tako da i to može. A što se tiče sadnog materijala, to, na primjer, moglo bi do sekretarijata dodao da se raspitaju kada je uh, njihov poziv, bio je prošle godine raspisan poziv za nabavku svega to toga. Naj, najmanje stavka, najvaš sam primjer samo, ali najmenje stavka u čitovoj priči jeste. Taj, Tako, taj dakle, stank. mi možemo opremu, bilo koji tip opreme da, da nabavljamo. Ono na što smo stavili akcent na ove godine, kad govorimo o delatnostima koje podržavamo, jeste upravo neke delatnosti koje imaju dozu inovativnosti. Odnosno, da oprema koju potražuju od nas na konkursu, njima uštedi ili energiju, na primjer, prilikom procesa proizvodnje, ima neku dozu energetske efikasnosti, to je možda neki ekobiznis, ili a, ubrzava proces rada, smanjuje utrošak radne snage ili na bilo koji način postoji ta neka izvrsnost, odnosno inovativnost. Ajmo još jedno pitanje uživo. Izvolite. Nema, nema ja ću da iskućujem, gospodin Žiko. Ajde nema, da iskućujemo, brzo, po, kratko jasno. Podržati mlade, ali zamislite, u moj kraj tamo nema, nema otkupa. Vi ste uzeli kuzmetički ovaj salon. Uzmite u obzir kad čovjek kupi stado ovaca, pa ne može da proda sir, kajmaki, u moj kraj. I kupine, i evo maline. Znači, to je suština, gospodine. Manite vi ovo, Dajte proizvodnju na neko tamo da garantuje to kao kako babu. E pa treba tad. da ima zainteresovanih pa, prijatelja. Ne, ja, dajte, pa ko neće kad on treba ili da čuva ili da ga prodaje, a nema ko da ga kupi. Znači, kozmetički salon. Manite to, daj proizvodnju kranu da one mrzne tamo da prodaje konfusira, nego da ima to neko da odkupi. mlađi čovjek da ode, da kupi pet, šest krava. Ja da sam mlađi, ja bi otišao da ali ne, ne, mogu. Evo moj gore u kraju, uh -huh. kajmak ne mogu da, da nije prolom banja, ne bi imali gde da prodaju kajmak i, sira. Drhte po, ceo dana pijet, slate, kofu, sira, plate, trz. E, razumeli smo, razumeli smo. Ako mogu da dam primjer, na primjer, imamo mladog dečka Stefana Stefanovića, odnosno Stefana Ste, Stefanovića Stefanović iz Sopotnice, koji ima, ja mislim, 21 godinu, koji se vratio iz Niša na dedovinu upravo da se bavi uh, proizvodnjom koze i mleka, koze eksira. Dakle, smo... je to odluka da ti yes. iz grada yes. vratiš na selo yes. i priča gospodin yes. Petrunević, da. dajte, ali je teška odluka, ko se ti taj asfalt teško na zemlju da se... Ali eto, on, on je dobar prima, on je završio poljoprivrednu školu u Prokuplju, mm -hmm prošle godine dobio donaciju od nas, dobio je muzlice, pošto pre toga su oni deda ručno uh, muzli koze. Od nas su dobili donaciju muzlice da bi ubrzali taj proces, sad se bave proizvodnjom i mleka, ali i mlečnih proizvoda. Ono što je potrebno pre nego što se uđe u taj, na, taj, na tu odluku da se preseli neko iz, sela, iz grada u selo, da istraži tržište. Dakle, on je pronašao tržište ovdje u Nišu, postoji tražnje za njegovim proizvodima. Prvo je to bilo mleko, nakon toga su postali uh, i drugi proizvod, odnosno sir je naravno da on proširi svoju proizvodnju. Ono što nisam pomenuo jeste da ako uzmemo statističke podatke prošle godine, između 60 i 80 procenata podržanih biznisa su upravo iz sektora proizvodnje. Uslužne delatnosti, delatnosti su samo 10 do 15 ostalo su poljoprivredne delatnosti. Malo sam naveo primjer za devojku koja je imala 19 godina i odlučila se da pokrene taj biznis iz sektora usluga, ali ono što mi podržavamo najviše jeste upravo proizvodne delatnosti. Vodimo računa o tome da mladi budu podržani do 50 odnosno minimum 50 mladi koji imaju do 35 godina starosti. Naravno, veliki udeo onih koji su završili fakultet, tako da želimo da podržimo one koji su uh, završili fakultet i ostanu u ovoj zemlji da ne idu preko. Također, ljudi koji su ostali bez posla imaju veliki, veliku mogućnost da se upravo preko našeg programa uposliju da njegovu ideju, odnosno neki zanad koji su stekli, uh, unaprede. To dobro zvuči, a zašto pričamo o tome i zašto ja želim da pričamo o tome, zato što u tom poslu pokreni se za posao, ne ostaje mrtvo slovo na papiru, nije čista priča, više imamo i tu priliku da upoznam ljude koji su se osmelili, ohrabrili da, da uđu u tu priču. Znači, jedna realna priča, izvodljiva priča, ne šarena laža. Nažalost, mnogo je bilo tih šarenih laža i mnogo je bilo priča u kojima je na kraju pričalo se jedno, na kraju nešto ispalo sasvim drugo. Da čujemo vas, halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro vam želim. Ja sam Nikola, hvala također i vama, želim svako dobro. E, drago mi je Nikola, da se čujemo. Ja sam Nikola, čujemo... Nikola iz Negotina, čujemo se lepo. Odakle zovete iz... Iz Negotina. E, drago mi je da iz Negotina Ja sam Negutin malo pre, evo imam jedno pitanje koje nije u ovom sklopu vaše sad teme, ali ako hoćete da me saslušate i da mi date kratak odgovor. Kako Htel da evo ne? Evo reće o tome da sam malo pre pitao na Kopernikus onoga crnoga kako... Džuku, džuku. Džuku, jeste, on sve poznaje, sve zna. I dao mi je savjet da se obratim tužilaštvu za ovo što je Šešelj pravio cirkus paleći američke i hrvatske zace po sred Beograda. Ja ne znam, tamo valjda ima tužilaštvo i policije koja to može praći. Pitao sam ga konkretno, da li je to krivično delo? On kaže, ne, ja mislim da nije. Ja kažem, ne pitam ja vas za vaše mišljenje, nego mi odgovorite pravnju stanovište. Da. Ako vi možete to da date odgovor, molim, hvala. Hvala vam, lepo što zovete iz Negotina. Drago mi je da, da gledate program. Pa, Ja ne bih mogu u ovom času da vam odgovorim. Ja mislim da, da jeste krivično delo paliti eh, ili prekršaj paliti zastavu druge zemlje. E, samim tim ugled te države se ruši. Pa nije lepa slika ni to što se dešavalo juče u Skopju. Ne znam da li je Aleksandar čuo. Dobar. Kažem, iznosi svoj neznan napomet, ali mislim da je prekršaj. Mislim da nijedna država neće da bude nema na takvim činom i da dozvoli da svako kome se ćefne pali zastavu neke, neke države, jer je toj državi stalo i u interesu da sa, sa njom sarađuje. Evo juče u Makedoniji, posle najave da imamo četiri imena za novi naziv Makedonije, Zora Zajev se oglasio, makedonci, oko 10.000 makedonaca protestovalo u Skoplju i između ostalo palili su grčku zastavu. E sad, nije popularno to paljenje zastava. Možemo da razumemo 1999. godinu, ali e, sve ono što, što, što je sada na sceni, napori države da se bolje, možda ono se kaže, pozicioniramo u svetu, nikome ne ide u prilog da da pali bilo čiju zastavu. Mora se sa svima haca, jel tako? I sa Naravno. istokom i sa zapadom. Mislim tu da pokrenemo neke malo lepše teme, tako, tako da je to i da motiviš. Hvala što nas gleda Negotin. Uh, u buduće, dragi prijatelju, ono, uh, imamo segmente emisije u kojima postavljamo pitanja, ali sada konkretno razgovaramo o jednoj sjajnoj stvari, a to je šansa za ljude do 35 godine doći do posla. Tako je, ovaj nacionalni konkurs, tako da eto pozivamo sa celu Srbiju, da imamo dosta podržanih klienta iz Negotina, tako da evo može i naš se priključi ovoj priči. Dakle, do sad je podržano 711 korisnika iz svih krajeva Srbije. Pojednako vodimo računa o, o tome da li su to devastirana područja, da li su to a, dakle, o polnoj strukturi o naših prijavljenih korisnika, odnosno imamo preko 40 onih koji su uh, žene preduzetnice i njih vodimo računa da upravo žene motivišemo da pokre, pokrenu upravo uh, svoj posao. Jer dosta njih je i ostalo bez posla i upravo imamo uh, veliki udeo onih koji su ostali bez posla, a prijavljuju se i žele da na ovaj način uh, dođu do godine da mogu da steknu pravo za penziju. A to, za sada, za kraj na kodoz okružimo do 15. je do 15. je Da, Rock rok za podnošenje prijeve, konkurs za projekta. Dakle, na našem sajtu pokrenisezaposao.rs može da se ponađe, pronađe biznis plan i saglasnost koja treba da se pošalje uh -huh. do 15. marta. Mi im stojimo na raspolaganju za sva pitanja, za sve nedumice, ukoliko one postoje, da im pomognemo da što bolje predstave njihovu ideju. Dakle, ovaj nacionalni konkurs iz svih krajeva Srbije mogu da konkurišu osnovni uslov, jeste da su državljani Republike Srbije. 528, 228 je telefone neke, a preko puta smo socijalnog izraza zdravstvenog, tu kod de audio BM, tako? Tako, plako, tako, na više, tako. A na najviše sprat više. Tako. E, eh, to je to. Aco, hvala na gostovanju i na razgovoru. Vidit ćemo se mi još, naravno. ono, kada završite ovu seriju predavanja i prezentacija, da vidimo kada počine da, da pristiže nešto, kakvi su projekti, da na nedelju dana pred zatvaranje konkursa još jednom prozborimo o ovome. Hvala puno na pozivu. E, eh.